Krajem jula meseca ističe rok za podnošenje prijava za ekotaksu, odnosno naknadu za zaštitu i unapređenje životne sredine. Kako je zakon izmenjen i doneta sasvim nova uredba, neophodno je da svi poreski obveznici, znači pravna lica, preduzetnici, udruženja, svi podnesu prijave na obrascu 1. Moguće je podneti je elektronski putem portala e-uprave, a ko nije u toj mogućnosti, mi primamo i dalje i prijave u papirnom obliku, koje se mogu poslati poštom, predati kod nas u šalter sali ili čak skenirane poslati na mail poreska.uprava@zrenjanin.rs kako bi ih mogli blagovremeno da se zadrže ekotaksom, a ne bi došli u problem prekršaja i ostalih problema koje mogu napraviti sami sebi nepoštovanjem propisa. Ekotaksu su u obavezi da plaćaju preduzetnici, pravna lica, udruženja i svi registrovani u APR-u, čak i oni koji nemaju obavezu registracije. U zavisnosti od toga da li su mala, srednja ili velika ili mikro i da li su mali, srednji ili veliki zagađivači, iznosi takse nisu preveliki, računa se na godišnjem nivou i kreće se od 2000 do 500.000, ali samo za velike i velike zagađivače. Što se tiče preduzetnika, to su zaista mali iznosi koji se dele u 12 mesečnih rata. To nije nov poreski oblik, ta ekotaksa je postojala, nije tak, ekonaknada, postojala i ranije, ali su se menjali propisi. Tako da se sada je neophodno podnošenje tih prijava zato što se traže novi elementi za utvrđivanje ekotakse. Znači nije novi nameti, godinama su svi preduzetnici i pravna lica plaćali. Lokalnoj poreskoj administraciji do 28. jula predato je 1860 prijava. Procenjeno je da treba da stigne u naredna 3 dana još oko 2000 prijava.